da li će kapiten Edin Džeko pokušati da postigne svoj 50. gol u dresu reprezentacije. Znamo da je imao problema sa izvođenjem penala u dresu Rome i evo sada imamo priliku da u 7. minuti dođemo u vodstvo. Iznenađeni su bili sada ovdje domaći ljubitelji fudbala, ali mislim da je bio penal. Edin Džeko strakoša je na golu. Idemo majstore dati 50. gol u dresu reprezentacije, tako je. U 7. minuti prvog poluvremena u Elbasanu, Bosna i Hercegovina vodi sa 1-0, strelac je naš kapiten Edin Džeko, 50. gol u dresu naše reprezentacije.